Aleksandar Kristijan Golubović, 51, koji je danas iz zatvora izašao na slobodu, postaje izdržan osmogodišnje kazne zbog trgovine nedozvoljenim supstancama u uhapšenju Kraljevu. Kraljevačka policija po nalogu tužilaštva podnela krivičnu prijavu protiv Kristijana Golubovića, Jovana T. Aleksandra Đ. za krivično delo falsifikovanje isprave potvrđene Blicu. U ulici Cara Lazara Kraljevačka policija zaustavila automobile Mercedes koji je vozio Kristijan Golubović i Porsche, za čim je volanom bio Jovan T. U ta dva automobila bilo je 10 odoba, a na oba vozila tablice su bile prelepljene nalepnicom sa obeležjem BG Kristijan. Protiv Golubovića biće podneta i prekršajna prijava zbog vožnje pod dejstvom nedozvoljenih supstanci i on je zadržan 12 sati. Pet osoba koje su bile u Golubovićevom društvu po takozvanom skraćenom postupku biće procesuirane kod sudije prekršajnog suda u Kraljevu zbog prekršaja zabrane okupljanja više od dve osobe tokom vanrednog stanja.